Lokalni antikorupcijski forum Novog Pazara održao je konstruktivnu sjednicu na kojoj su izabrani predsjednik i potpredsjednik i usvojeni pravilnik o radu i plan rada za ovu godinu. Za predsjednicu ovog tijela, koje će imati zadatak da prati ostvarenje lokalnog antikorupcijskog plana Novog Pazara, otklanja rizike od korupcije i podiže svijest građana o značaju borbe protiv korupcije, izabrana je pravnica Esma Hot Lotinac. Članovi foruma će se aktivno i predano baviti svim vidovima korupcije u cilju njenog iskorenjivanja. Pozivam i građane Novog Pazara da se aktivno uključe u rad foruma i da zajedno budemo dio borbe protiv ovog globalnog fenomena, poručila je Hot Lotinac posle sjednice. Za zamjenika predsjednika izabran je novinar Radija 100+ Nikola Kočović, a pored njih dvoje članovi LAF-a su izvršni direktor nevladine organizacije Urbanin Sead Biberović, predsjednica Evropskog pokreta u Novom Pazaru ekonomistkinja Bisera Šećeragić i univerzitetski profesor Eldin Dobarđić. Skupština Novog Pazara usvojila je u aprilu lokalni antikorupcijski plan koji sadrži oko 120 mjera koje lokalna samouprava mora ispuniti u borbi protiv korupcije.